Kad razmišljamo o zdravlju i prehrani naše djece, najčešće razmišljamo o tome što jedu. Međutim, jednako je važno razmišljati o tome gdje je ta hrana proizvedena, na koji način, tko je proizveo i od kuda je doputovala do nas. Ono što možemo napraviti je da biramo ono što je sezonski, ono što je lokalno i ekološki uzgojeni i to je jedan od najznačajnijih izbora koje možemo svakodnevno donijeti. Zvuči kao jednostavan savjet, međutim to je u stvari nešto najbolje što možemo napraviti ne samo za zdravlje naše djece, već i za zdravlje naše planete. Ono što je problematično sa hranom koja dolazi i prevaljuje 1000 km do naših tanjura jest da taj cijeli proces koji obuhvaća proizvodnju, transport, skladištenje i hlađenje proizvodi jako veliku količinu stakleničkih plinova, što znači da ima puno veći ugljični otisak od one hrane koja je lokalno proizvedena i koja ima puno kraći put koji treba prevaliti da bi došla opet do našeg tanjura. Kada kupujemo lokalno i sezonski, na taj način podržavamo ne samo lokalne proizvođače, podržavamo i autohtone sorte voća i povrća koje se ovdje proizvode, čuvamo bioraznolikost, ali isto tako i podržavamo malog proizvođača, isto tako vraćamo novac u zajednicu. Ono što je isto tako važno da kada kupujemo ekološki, odnosno ekološki uzgojenu hranu, dajemo prednost onoj hrani koja je uzgojena bez pesticida, znači sredstava koje negativno utječu na tlo, na vodu, isto tako i ugrožavaju zdravlje ne samo ljudi, već isto tako i biljnog i životinjskog svijeta. To su neke stvari koje možemo raditi na svakodnevnoj razini, a isto tako i jednostavan način za uključivanje djecu. Kroz jednostavne aktivnosti možemo ih i educirati o tim stvarima na vrlo jednostavan način. Na primjer, možemo se educirati o tome koje vrste voća i povrća žive u našem području gdje živimo i kada one su dobre za jesti. To naravno možemo napraviti kroz knjige ili slikovnice, ali isto tako možemo i tijekom zajedničke nabavke. Možemo zasaditi mali vrt na balkonu ili mali začinski vrt koji ćemo držati na prozorskoj dasci, čisto da djeca dobiju nekakav dojam o tome koliko u stvari je potrebno pažnje, vremena i truda da bi se hrana uzgojila i proizvela. Također, jedan od bitnih aspekata održive prehrane je i povećani udio biljnih proteina. Nekoliko puta tjedno na našem tanjuru se umjesto mesa mogu pronaći i mahunarke, orašidi, sjemenke ili neke biljne zamjene. Ta hrana ima puno manji ugljični otisak, ali isto tako iziskuje puno manje korištenje zemljišta i puno manju potrošnju vode nego što je to slučaj sa industrijskim uzgojem životinja. A isto tako imaju i jednaku nutritivnu vrijednost. Kad pričamo o održivoj prehrani, naravno da je sastavni dio odabir sezonsko, lokalno proizvedenog i ekološkog voća i povrća. Isto tako briga o tome što se događa sa hranom nakon konzumacije, odnosno da bacamo što manje hrane. Međutim, ono što je isto tako bitno je da razumijemo sezonalnost hrane, podrijetlo hrane i da se hranimo nekako u skladu sa prirodnim procesima. Sve ove mali odabiri u stvari su nekakav dobar pokazatelj za našu djecu, zato jer ako to uzimaju kao nešto normalno, onda će i njihove navike nekako krenuti u tom smjeru i razvit će poštovanje i odgovornost ne samo prema hrani, prema zdravlju, već i prema našem okolišu.